إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسأله الكرامة فيما بعد الموت لنا ولجميع المؤمنين ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وسراجا منيرا لينذر كان حيا ويحق القول على الكافرين. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقال معه الله. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعد ووزرائه الكان في عهد، خصوصا منهم على ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والقرابة والتابعين الذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، رضوان الله تعالى عليهم وعلينا أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Brothers, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The topic of today's sermon is patience in trials and tribulations. Hvala uzvišenom Allahu subhanahu wa ta'ala, gospodaru svih svjetova. Zahvaljujemo mu se na svim njegovim nebrojenim blagodatima i nimetima sa kojima nas je počastio. Donosimo salavat i selam Allahovog miljenika i posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alaihi ve sellem, na njegovu časnu porodicu, plemenite ashabe i na sve one koji slijede put istine do sudnjega dana. Mi ćemo na današnjoj hudbi govoriti o iskušenjima i nevoljama, odnosno nastaviti da govorimo. Mi smo već govorili o iskušenjima i nevoljama vjernika, a danas ćemo pokušati kroz nekoliko hadisa Božjeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pojasnimo i opširnije kažemo nešto kako vjernik, musliman, treba da se ponaša u takvim situacijama. Dakle, da bude strpljiv, onako kako uzvišeni Allah Đelešanuhu i kaže u Kur'anu i Kerimu. Muslimani će izdržati mnoga iskušenja na koja naiđu tokom svoga življenja. Allah subhanahu wa ta'ala nas iskušava sa različitim iskušenjima i u različitim obimima, tako što nas iskušava sa bogatstvom i prosperitetom koje nam daje na ovom svijetu, da bi se na taj način pokazala naša iskrenost i naše vjerovanje u Allaha subhanahu wa ta'ala. Allah Đelešanuhu u suri Mulk u 2. ajetu kaže: Steizu billah, Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul gafur. Sadaqallahu azim.
kaže uzvišeni Gospodar, onaj koji je dao smrt i život da bi iskušao koji od vas će bolje postupati. On je silni i onaj koji prašta. U svim slučajevima iskušenja može da bude dobro za pravog vjernika, mu'mina. Ako bude iskušavan sa prosperitetom i blagodatima ovog svijeta, onda treba da ostane zahvalan svome Gospodaru i tako će biti nagrađen. Ako bude iskušavan sa nevoljama i nedaćama na ovome svijetu, onda neka se strpi i na taj način će biti nagrađen. Suhejb ibn Sinan radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: čudan li je primjer vjernika? U svakoj situaciji on dobija, a takvo stanje nije ni s kim drugim osim sa vjernikom. Ako ga zadesi kakva radost, on zahvaljuje uzvišenom Allahu što mu donosi korist. A ako ga pak zadosi kakvo zlo ili šteta, on se strpi i pristojno se drži, pa mu i to donosi nagradu od uzvišenog Allaha. Ovaj hadis bilježi imam Muslim. Iskušenja mogu da budu znakovi od Allaha subhanahu wa ta'ala sa kojima Allah želi dobro svome robu, što se kroz iskušenja naši grijesi brišu i tako dobijamo priliku da radimo dobro. Ebu Hureyre radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: ako Allah nekome želi dobro, on ga stavi na kušnju. Ovaj hadis bilježi imam Buhari u svojoj zbirci. Mu'sad ibn Sejd prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: Allahov rob će biti iskušavan sve dok ne bude hodao po zemlji bez grijeha. Imam Tirmizi bilježi ovaj hadis. A Enes ibn Malik radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada Allah želi svome robu dobro, on ga kažnjava na ovom svijetu. A kada hoće svome robu zlo, ne kažnjava ga zbog grijeha dok se s njim ne sretne na sudnjem danu. U jednoj drugoj predaji se prenosi i spominje: zaista sa velikim nagradama dolazi i veliko iskušenje. Zaista kada Allah voli jedan narod, on taj narod stavlja na kušnju. Kogod bude zadovoljan, njemu pripada zadovoljstvo. A kogod bude prezirao, njemu pripada prezir. I ovaj hadis bilježi imam Tirmizi u svojoj zbirci. Bez obzira što je nagrada velika za iskušenja, čovjek ne bi trebao da želi i da teži da bude iskušavan bez Allahove volje, jer ne zna hoće li biti uspješan ili ne. Mikdam ibn Esvad prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: zaista je sretan onaj koji izbjegne iskušenja, pa je ovo ponovio 3 puta. Uspio je onaj koji bude iskušavan, pa se u tome strpio. Umjesto toga, musliman bi trebao tražiti od uzvišenog Allaha sigurnost. Ebu Bekr radijallahu anhu prenosi da je poslanik rekao: nema ljepše blagodati od iskrenosti u vjerovanju, a nakon nje koja dolazi jeste sigurnost. Pa zato molite Allaha za sigurnost. Allah subhanahu wa ta'ala u suri Mutahina u 5. ajetu kaže: ne dopusti Gospodaru naš
da nas nevjernicima staviš u iskušnju i oprosti nam, Gospodaru naš, ti si zaista silni i mudri. Jedno od velikih iskušenja koje može da zadesi vjernika jeste smrt njemu drage osobe, njemu nekoga ko je blizak sa njim, neko iz porodice. Ako se čovjek u ovakvim situacijama strpi, Allah dželešanuhu će ga nagraditi velikom nagradom i garantuje mu kuću u džennetu. Ebu Musa el-Ašari radijallahu anhu prenosi da je poslanik rekao: kada dijete od moga roba preseli, Allah dželešanuhu kaže svojim melecima: jeste li uzeli život djetetu roba moga? Oni će reći da. Tada Allah kaže: jeste li uzeli srce njegovo? Oni kažu da. A zatim Allah dželešanuhu kaže: a šta je rekao moj rob? Oni kažu: zahvaljuje ti se i govori: svi smo Allahovi i svi ćemo se njemu vratiti. Tada uzvišeni Allah kaže: izgradite mome robu kuću u džennetu i nazovite je kućom zahvale. I ovaj hadis bilježi Imam Tirmizi. Ako se čovjek smiri i prihvati to kao Allahovu odredbu u tom datom času i strpi se, on će biti obilato nagrađen. Izgubiti nekoga je bolno, ali isto tako istovremeno i iskušenje u prosperitetu je u jednu ruku još teže. Abdurrahman ibn Auf radijallahu anhu kaže: bili smo iskušavani kad smo bili sa poslanikom, sa raznim iskušenjima, pa smo bili strpljivi, zatim smo iskušavani sa prosperitetom i imanjem, pa nismo bili strpljivi. Negiranje posjedovanja imetka je jedno od velikih iskušenja za vjernike, muslimane, jer u takvoj situaciji muslimanima je naređeno da daju zekat i sadaku. Ka'ad ibn Iyad radijallahu anhu prenosi da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem kazao: svaki narod je imao iskušenje, a iskušenje moga ummeta je prosperitet. Isto tako, jedno od velikih iskušenja jeste nepravednost vladara, što je poslanik i nagovijestio da će doći vrijeme poslije njega. Ali u takvoj situaciji mi moramo biti strpljivi i da promijenimo vladare bez izazivanja smutnji, nasilja i pobuna. Huzeife ibn Jeman radijallahu anhu prenosi da je poslanik alejhi selam rekao: vladari poslije mene koji će doći, a koji neće slijediti moju uputu, niti moju tradiciju, dakle sunnet poslanikov, neki od njihovih ljudi će imati šejtanska srca u ljudskim tijelima. Huzeife kaže: rekao sam, o Allahov poslaniće, šta treba da činimo ako se ja zadesim u takvom vremenu? Poslanik reče: slušaj ih i pokoravaj im se, pa čak i ako ti vladar otima dio tvoga imetka. I u takvoj situaciji budi poslušan. Ovaj hadis bilježi Imam Muslim. Imam Hasan el-Basri, poznati tabi'in, je kazao: ako bi ljudi bili strpljivi kada budu iskušavani sa nepravednim vladarima, to ne bi dugo potrajalo. Allah bi im dao izlaza. Ali kako god ljudi žure ka svojim mačevima,
pa su tako ostavljeni sa svojim mačevima. Tako mi Allaha nikakvog oni dobra nisu počinili. Zato će i zbog toga muslimani mnogo toga pretrpjeti kroz svoj život sa raznim iskušenjima, tlačenjima, ponižavanjem, ugnjetavanjem, proganjanjem, nepravednom vlašću, tiranijom, zulumom i tako dalje. Ali ipak i pored svih ovih nedaća, musliman bi trebao da bude strpljiv, onako kako uzvišeni kaže u Kur'anu: Inna Allahe me'as sabirin. Allah je na strani strpljivi. I molimo uzvišenog Allaha da nam podari strpljenja i razumijevanja i da budemo od onih koji ćemo slijediti sunnet poslanika sallallahu alaihi wa sallam. Amin. Ja rabbil alamin. Bismillah, subhanallah, alhamdulillah, the brothers. Allah subhanahu wa ta'ala tempts us with a variety of temptations, such tests as wealth and prosperity in order to demonstrate our sincerity and our belief. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Mulk, He who created death and life to test you as to which of you is best indeed, and He is the exalted in might, the forgiving. In all cases, the temptation can be good for the true believer. If he is tested with prosperity, then he shall be grateful, and so will be rewarded, and if tempted with adversity, then he should be patient, and thus will be awarded. Temptations may be signs of Allah subhanahu wa ta'ala, with which He wants His good to His servant, because with the temptations our sins are erased, and so we get a chance to do well. Abu Hurairah radiallahu anhu reported that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, if Allah subhanahu wa ta'ala wants good for someone, He puts him to the test. Mu'sad bin Sayyid narrated that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, a servant of Allah will be tempted until they walk on the earth without sin. Anas ibn Malik radiallahu anhu reported that the Prophet sallallahu alayhi wa sallam said, when Allah subhanahu wa ta'ala wants good for His servant, He punishes him in this world, and when Allah wants bad for His servant, He doesn't punish him for his sins until He comes with them on the day of judgment. Another hadith reports, indeed, with great praises comes a lot of temptation. When Allah subhanahu wa ta'ala loves people, He put them to the test. Whoever is satisfied, he belongs to pleasure, and whoever despises belongs to contempt. Also, a Muslim should not hurry toward temptations, whether a Muslim or non-Muslims. Allah subhanahu wa ta'ala says in Surah Al-Tahina 5 verse, our Lord, make us not object of torment for the disbelievers, and forgive us, our Lord. Indeed, it is you who is the exalted in might, the wise. One of the great temptations to which the false man is the trial of the death of person dear to him, a child, husband, wife, mother, father, etc.
If man in these situations is patient, Allah will reward him with great reward and guarantee a house in paradise. Abu Musa al-Ash'ari radiallahu anhu reports that Prophet sallallahu alayhi wasallam said, when a child of my slave leaves this world, Allah subhanahu wa ta'ala says to the angels, did you take the life of a child of my slave? They say, yes. He then asks, what did they say? Then the angels say, he praises you and says, we are all from Allah and to him we will all return. Then Allah says, build my slave a home in paradise and call it the house of thanks. If a person is calm and patient and accept it is Allah's will, then he will be rewarded with paradise. Denying ownership of wealth is one of the great temptations and great challenges for the Muslims, because in such a situation, Muslims are commanded to give zakat and charity. Ka'ab ibn Iyad radiallahu anhu reported that the Prophet sallallahu alayhi wasallam said, every nation had the trials and temptations, and the temptation of my ummah is prosperity. Also, one of the great temptations are with the unjust rules. But in this situation, we have to be patient and to change the ruler without violence and rebellion. Imam Hassan al-Basri radiallahu anhu said, if the people were patient when they were tempted by the unjust ruler, it would not last long. God would give them a way out. But as long as people rush to their swords and they got left with their swords, by Allah no good did they commit. Therefore, Muslims will suffer much more throughout this life with various trials, oppression, humiliation, tyranny, persecution, and so on. Yet, in spite of all Muslims should remain patient, we pray to Allah subhanahu wa ta'ala to grant us patience and understanding. يا آمين يا رب العالمين. يقول قولي هذا واستغفر لي ولكم.